Kantonalno tužilaštvo Tuzlanskog kantona u protekloj godini podiglo je 92 optužnice protiv korupcije. Ovaj podatak, kažu iz tima za sprečavanje korupcije, znak je da su građani ohrabreni da prijave korupciju. Mi smo generalno u proteklom periodu, ako se posmatraju rezultati koje je postigao tim, po procjeni delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini, postigli zavidne rezultate, obzirom da je u proteklom periodu na području Tuzlanskog kantona uspostavljen sistem prevencije korupcije. U taj sistem uključene su sve državne institucije, kako bi se zajedno borile protiv korupcije koja se, prema riječima Halilovića, pojavljuje u svim ustanovama, od obdaništa pa do visokih državnih organa. Aktivnosti kantonalnog tima za sprečavanje korupcije je da se pronađu rizici korupcije, a zatim da se u dogovoru sa nadležnim institucijama preduzmu mjere kako bi se ona ispriječila. A rizika za korupciju je mnogo. Mogu reći da ti rizici su najčešći i najprostraniji kada je u pitanju prevencija korupcije na Tuzlanskom kantonu, a i u drugim kantonima, jesu procesi zapošljavanja, javne nabavke, sukob interesa i da ne nabrajamo, znači veći broj rizika. Zaključno sa zadnjim danom prošle godine, od ukupno 169 institucija, 51 institucija usvojila je plan borbe protiv korupcije. 28 njih dostavilo je korigovane planove borbe protiv korupcije na konačno mišljenje, dok 38 institucija nije postupilo po uputi tima za dostavljanje korigovanih planova. Zbog toga je vlada Tuzlanskog kantona na sjednici zadužila ministarstva da ustanove iz svog resora obavežu da ih izradi, te da ih u roku od 30 dana dostave na uvid timu za sprečavanje korupcije. Na sjednici vlade danas je bilo govora i o institucijama kulture. U informaciji o stanju u oblasti kulture na području Tuzlanskog kantona, koju je vlada i prihvatila, navodi se da su ustanove iz kulture i pored sve složenih financijskih prilika, a koje su nastale kao posljedice nedovoljnog ulaganja u ovaj sektor, nosioci aktivnosti iz događaja kulture na području kantona. Kada su u pitanju ukupna sredstva koje se odnose na kako sredstva budžeta, tako i vlastiti prihoda kojima se financira rad samih ustanova, taj iznos je 3.752.841 konvertibilna marka. Ono što je detektovano negdje kao problem i ranijih godina, evo i ove, a to je vrlo nizak udio kako i ustanova, tako i druženja sa područja Tuzlanskog kantona u iznosu sredstava koje oni ostvaruju sa viših nivoa vlasti. Ministarstvo će zbog toga u narednom periodu na sistematičan način pristupiti rješavanju problema prostornih kapaciteta, kao i pitanju nabavke nove i zamjene dotrajale opreme, te nastaviti jačati kapacitete ustanova i udruženja u oblasti kulture, a sve u cilju privlačenja sredstava od domaćih i stranih investitora.